Bogata paleta igara i običaja naših naroda predstavljena je u sklopu opštinske smotre muzičkog i folklornog stvaralaštva koja je održana u sali Kulturno-obrazovnog centra Šid. Iz osnovne škole Sava Šumanović iz Radevika predstavile su se dve grupe, školske zvončići područnog odeljenja u Ljubi, kao i sekcija mlađeg uzrasta učenika koja je izvela dečije igre. Iz Radevika su učestvovale još dve grupe, mlađi članovi ansambla Zvončići kulturno-prosvetnog društva Erdevik, kao i srednji uzrast folkloraša Srpskog kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. To su sve dečica od 9 godina i 6. razred, jel? Te dve grupice. Videli ste i sami, dosta su solidna deca, treba malo više sa njima raditi da se uigraju, ali mislim da će biti dobri igrači i igračice, u stvari, pošto ima više devojčica nego momčića, ali trudit ćemo se da i momčice što više privučemo. Ovaj put učestvujemo samo sa mlađom folklornom grupom, imamo i stariju koju ovaj put nismo doveli. Igrali smo dečije igre, slovačke dečije igre, znači kako su se deca na ulici igrala, zabavljala, zanimala. Da li je zainteresovanost dece da se bave folklorom dovoljno velika u Erdeviku? Pa mislim da jeste, s obzirom da je na ovoj smotri bilo 4 grupe iz Erdevika, nije malo. Ženska pevačka grupa Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota iz Šida predstavila se spletom pesama, a na ovom opštinskom takmičenju po prvi put je učestvovala sekcija osnovne škole Filip Višnjić iz Morovića. U odnosu na prethodne godine primetan je manji broj grupa na smotri. Što da kažem, pre 10 godina bilo je 22 grupe na ovoj bini gdje smo se takmičili, znači od Jamene, Morovića, Višnjićeva, Bačinaca, Erdevika, 20 osnovnih školica i isto 22. A sad je spalo, evo ti iz Erdevika, ima 4 grupice iz Šida, i nisu se pojavili, znamo da imaju ove grupice i sve to i Jednota što još pesme rade žene i ovo je ono, jako malo je dece, ne znam, a sve više vidim da svi preporučuju da deca igraju folklor po školama, jer tu je stvarno, igra se. Svaki zglup se pokreće, sluša muziku, znači ritmika samo taka i motorika za tu dečicu da naučimo koja je desna, koja je leva nogica, ako ništa više. Na održanom sastanku rukovodilaca folklornih grupa odlučeno je da će na daljem zonskom takmičenju učestvovati svih 6 grupa. Opštinsku smotru muzičko-folklornog stvaralaštva, koja se odvijala u sklopu 45. festivala folklornih tradicija Vojvodine i 62. muzičkog festivala Dece Vojvodine, organizovao je Kulturno-obrazovni centar Šid.